Iako su silno nastojali da ostvare pobedu u duelu sa liderom na tabeli, fudbaleri Sloga iz Erdevika morali su na kraju da se zadovolje podelom bodova. U taboru Erdevičana nisu krili svoje nezadovoljstvo, pre svega onim momentima i dešavanjima koji su bili presudni u konačnom bilansu. Koliko može čovjek, koliko može da bude realan? Kad izgubiš ovakvu utakmicu gdje dominiraš, da igraš, onda tu ne znam koliko može. Nemam običaj da spominjem, čak mislim i te sudijske odluke da nisu baš bile na mjestu, ali šta reći? Prvak je to, to im ne može niko uzeti da imaju toliko pobjeda i toliko... Tako da nama prestoji da ne znam ni ja, čini mi se da danas je bilo što igre i svega toga nije bilo loše, ne znam sad šta to može čovjek da kaže se nastavljamo, idemo dalje, izvučemo pouke i nema tu drugi. Gosti iz Kaća, fudbaleri Jugovića, su došli u Erdevik svjesni da im je to najteže gostovanje u dosadašnjem delu prvenstva i na kraju su bili zadovoljni osvojenim bodom. Utakmica je bila velikog naboja, domaćini imaju jednu ozbiljnu pravu ekipu. Mi smo znali šta hoćemo pošto smo imali dosta povređenih igrača. Došli smo da pokušamo da uzmemo taj bod, pošto je ovdje jako teško uzeti bod. Ekipa Sloge iz Erdevika je u ovoj ligi godinama u samom vrhu, ima dobar tim. Namerio se junak na junaka, kolega što kaže, i mi imamo neke zamjerke na suđenje i oni, ali to je sve fudbal, mislim da ovakvih utakmica treba malo više, pošto je bilo jako puno naboja, navijanja i svega ostalog, ono što fudbal čini zanimljivim. Fudbalerima Sloga je ostalo da u posljednjem 15. kolu, koje je na programu u subotu 24. novembra, pokušaju da u duelu sa Radničkim u Šidu osvoje bodove koji bi ih zadržali u vrhu tabele ove lige.